U prepunom Delphi Cafe-u Studentskom Studenskom kulturnom centru prošlog petka predstavljena je knjiga Prva ljubav Marija Liguorija, italijanskog pisa koji piše na srpskom jeziku. O knjizi koja predstavlja jedinstvenu pojavu u srpskoj književnosti govorili su novinari pisac Dušan Veličković i autor Mario Liguori. Ja Srbiju volim i mislim da je sjajna zemlja. Šteta što je predstavljaju neki drugi faktori koji imaju malo veze sa ljudima ovo nam govori da je, je čovek pravi predstavnik i da treba čoveku dati mogućnost da, si, da, si, da se izrazi. Prva ljubav je najbolja, zato što su to one prve slike koje se stvaraju kod čoveka i onda ona traje i čovek se toga seća celog života. Sam pisac je bio zbunjen velikim brojem ljudi na promociji. Na pitanje šta ga je navelo da dođe u Srbiju, Liguori je odgovorio da je to bila antička radoznalost. Morao sam da dođem i vidim. I dodao u šali da je biti italijan u Srbiji pravo zanimanje, te da je nakon deset godina provedenih u njoj možda zaslužio i penziju.